i Jugović. 36 od ukupno 40 delegata koji su prisustvovali izbornoj skupštini jednoglasno su za predsjednika Fudbalskog saveza Srema u naredne 4 godine izabrali Velibora Katića. Također izabrano je i novo rukovodstvo saveza. Zahvalan sam delegatima na jednoglasnom izboru i ne bi puno pričao ono što sam rekao da će naša delo u narednom periodu govore o našem radu. Tako da ne obećavam nešto pompezno, ali da ćemo se truditi da fudbal Srema podignemo na jedan mnogo viši nivo tamo gdje zaslužuje. Izbori su završeni u veoma kratkom roku, a pored predsjednika birani su i članovi izvršnog i nadzornog odbora, kao i članovi disciplinske komisije i komisije za molbe i žalbe. Moram da se zahvalim pre svega bivšem predsjedniku gospodinu Slavku Tuveđiću koji je, mislim, nekih 6-7 godina vodio ovaj savez besprekorno, da je došlo do realno podmlađivanja saveza i mislim da će to funkcionisati dobro, da će regularnost biti na jednom visokom nivou i da ćemo mi to dobro voditi u ovom narednom mandatu periodu od 4 godine. Područni fudbalski savez Srem obuhvata 7 opština: Sremsku Mitrovicu, Rumu, Inđiju, Staru Pazovu, Pećince, Šid i Irig.